Ako Mesijata treba da dojde do sveta, iako već je došao, to je Hristos. To što se manite judeji, otvrlajte go svetio, za kogo napiša Mojsejov zakono. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Tebe ti se poklonjuvame, Oče, bezpočeten po priroda, nabožnog gospelame, Tvoj od bezpočeten Sin, i se sveti od Duh, eden Bog po priroda, po tri postasi, i ninje prisno veki vekov. Amin. Gospodi, koji si jedno trojica, si primil telo, bez kraja izmeniš svoja božestvena priroda, mi tu pa bognosna tvoja Božja priroda, ja izvore utrobata na ona što te rodila. Srce to moje se utvrdi, bo Gospoda, dostoinstvo moje se istigna, bo moj odbor. Usta moja se raširi protiv vratice moji, se razveseli, bo Tvoje to spasenije. Stojeći sredopravno, božestveni od praznih se predvolovi si vikao, ko je željen, neka dovede pri mene, neka pije, oti onoj koji pije od moja ta božestvena voda, od njegova trujtrova će potečat rijeki na moje učenje, a onoj koji veruje o meni sprateni od božestveni od molitva, spomeni će se proslavi. Poradi toga ti vikam, slava ti Hriste Bože, zašto Boga to si Izrael vodite na tvojete čovjekovi ljubije, vrstvojite slugi. Слава му да се на свете, дека си ги секогаш да се веков јавен. Тучејќи ме на светот, будата на премудрост и на животот, спаситело на сите, ако викуваш да натрпи од будите на спасението, бидејќи човекот од како ќе го прими твојот закон, во себе безраснува јаглената за блудата. Поради ова тој нема никогаш дожегнени, ќе престане да се наситува твојата добра влади, па Царю небесен. Затоа е славена Твојата моќ, Христе Боже, барајќи да им дадеше добро прошка на гревовите на Твојот